Kiše na pojedinim područjima Australije, iako prvi put nakon duge suše, jedva su dočekali vatrogasci. Iako pljuskavi nisu bili dovoljni da ugase velike i opasne požare, doneli su donekle olakšanje borcima protiv vatrene stihije. Nažalost, meteorolozi za naredne dane predviđaju visoke temperature i jake vjetrove, što će pogodovati požarima. Prema medijskim izveštajima, 26 ljudi je umrlo od posljedica požara, a katastrofalni uslovi sa jakim vjetrovima i temperaturama od preko 45 Celzijevih stepeni su doveli do najveće mirovne evakuacije u zemlji, kada je preko 100.000 stanovnika uz pomoć civilnih i vojnih organa napustilo najteže pogođena područja u Novom Južnom Velsu, Viktoriji i Južnoj Australiji. Ugroženo stanovništvo je smešteno u kolektivne centre i skloništa, gdje im je od strane raznih vladinih i humanitarnih organizacija pružena neophodna pomoć. Trenutno je aktivno preko 200 požara širom Australije, a ukupna površina spaljene zemlje je preko 10 miliona hektara, a samo u državi Novi Južni Wales preko 5 miliona. Procenjuje se da je u vatrenoj stihiji ubijeno gotovo pola milijarde životinja. Da nisu samo loši vremenski uslovi uzrokovali požare širom Australije, već i ljudski faktor, govori podatak da je u državi Novi Južni Wales policija optužila 24 osobe za namjerno izazivanje požara. Savezna vlada, s druge strane, poslije početnih teškoća, uspjela je da konsoliduje akcije oko pružanja pomoći ugroženim područjima, ali ipak nedavno je više od 30.000 ljudi protestovalo u Sidneju i izrazilo nezadovoljstvo postupanja vlade tokom katastrofalnih požara i njenim stavom prema klimatskim promjenama. Indeks kvaliteta vazduha u pojedinim dijelovima Australije je ispod normale, a vlasti apeluju na građane sa ugroženih područja da bez velike potrebe ne napuštaju svoje domove. Katastrofa izazvana požarima širom Australije mobilisala je sve ljude dobre volje. Pojedinci i kompanije iz Australije i inostranstva prikupili su novčana sredstva u iznosu od preko 149 miliona dolara, koja su namijenjena za pomoć žrtvama od požara, vatrogascima i volonterima na terenu. Za RTS iz Melbourna, Mladen Krstić i Dragan Gavrilović.